Zahvaljujući izgradnji 22 stambene jedinice u Modriči u okviru projekta zatvaranje kolektivnih centara i alternativnih smeštaja putem obezbeđenja javnih stambenih rešenja CEP2, nekadašnji korisnici kolektivnog centra i alternativnog smeštaja ove godine najradosniji hrišćanski praznik Božić dočekuju u svojim domovima. Povodom božićnih praznika i ove godine predstavnici opštine Modriča zajedno sa predstavnicima opštinske organizacije Crvenog krsta obišli su ova lica i uručili im poklon pakete koji su se sastojali od namirnica i higijenskih potrepština. Lijepo, lijepo, brate, ja hvala im svima. Ko nam je to omogućio, hvala mu. Po 100 puta. A imamo mi, imamo, mene treba ništa drugo. Toplo. Toplo, lijepo, ložimo vatru i tako to. Hvala. Hvala vam puno i Bosi i Krekiću i Stanku i Blagoju i svima koji su nam to omogućili. Poslije 22 godine, tako. Kako sam, pa, 2000, pa pete sam izišla iz svoje kuće. Eto, sad tek ovdje sam došla da osjećam se kao svoj na svome, jel tako? Prezadovoljna sam. Hvala onome koji ovo sredio i uredio i predsjedniku opštine i načelniku i donaciji, svima ljudima dobre volje. Sve ima. Sve uredno, lijepo, ne znam, samo može čovjek biti u duše prljave pa kazati da nešto nije kako treba. Opština Modriča je nastavila da vodi brigu o ovim licima. Predstavnici opštine redovno ih obilaze kako bi prepoznali njihove potrebe. Obezbeđen je i ogrev za socijalno ugrožene korisnike koji nemaju nikakvih primanja. 22 samca su dobili ove 22 stambene jedinice u decembru mjesecu, dakle prošle nedavno, i ovu priliku i koristimo da vidimo da li je sve uredno. Opština im je obezbijedila i drva i sistem za grijanje puni permantom i sve ostalo što im treba. Postoje službenici koji će redovno obilaziti ove korisnike i gledati prije svega šta im je potrebno, koje su njihove potrebe u narednom periodu. Poslije mnogo godina oni su prvi put, evo, Božić dočekuju u svojim kućama. Želimo im dobro zdravlje i da još puno praznika dočekaju u ovim svojim kućama. Projekat izgradnje stambenih jedinica je realizovan kreditnim sredstvima Razvojne banke Veća Evrope uz učešće lokalne zajednice putem obezbeđenja zemljišta, infrastrukture i potrebnih dozvola. Opština Modriča je prva opština u BiH koja je završila realizaciju ovog projekta, a čija je vrednost 1.313.000 maraka, u što je uračunato i kompletno opremanje objekta.